Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Visoki funkcioner Srpske napredne stranke i ministar odbrane Zoran Đorđević posetio je danas opštinski odbor Srpske napredne stranke u Staroj Pazovi, čiji rad je ocenio veoma pozitivno. Ovom prilikom pozvao je građane da u nedelju izađu na izbore. Opštinski odbor je jedan od odbora koji najbolje radi i on je primer kako treba da rade svi odbori, a za nedelju ću reći u duhu svog posla da narod ima najbolje oružje, to je olovka, i da će narod u nedelju izaći i zaokružiti broj 6, Aleksandar Vučić, kao najboljeg kandidata, kao jedinog pravog kandidata i kao kandidata koji može dostojno da reprezentuje Srbiju. Javno preduzeće Srbija Gas najavljuje za sutra privremenu obustavu isporuke prirodnog gasa na glavnoj merno-regulacionoj stanici Stara Pazova od 9 do 21 čas zbog radova na ukrajanju izmeštenog dela priključnog gasovoda za GMRS Pazova. Obustava se odnosi na građane, korisnike usluge javnog snabdevanja i na privredu koja je na snabdevanju prirodnim gasom, a u pomenutom periodu bez gasa će biti kompletna naselja Stara i Nova Pazova, Golubinci, Vojka i Krnješevci. U današnje vreme sve većih udesa i sve veće nepravilnosti u saobraćaju, porast interesovanja za zanimanjem tehničar drumskog saobraćaja postaje sve veće. Ovo zanimanje može se steći u dve srednje stručne škole u Sremu, Inđiji i Staroj Pazovi. Obrazovni profil tehničar drumskog saobraćaja u Staropazovačkoj tehničkoj školi relativno je novo zanimanje. Trenutno se u ovoj stručnoj školi obrazuje 56 učenika podeljenih u dva odeljenja. Kako među dečacima, veliko interesovanje vlada i među nežnijim polom. U školi, osim praktičnih i teorijskih znanja i veština iz oblasti saobraćaja i transporta, učenici imaju mogućnost besplatnog polaganja vozačkog ispita za B kategoriju. Tu mogućnost od septembra ove godine imaće prva generacija od 30 učenika. Kako škola pridaje veliki značaj dualnom obrazovanju, učenike od naredne školske godine očekuje povezivanje sa preduzetnicima koji posluju na teritoriji opštine kako bi tokom školovanja stekli dodatna praktična znanja i tim pronašli zaposlenje u struci. Četvoro sportista iz Staropazovačke opštine ove godine su nosioci stipendija koje su obezbedili Ministarstvo za sport i omladinu i Vlada Srbije, a na osnovu ostvarenih rezultata u prošloj godini. U prvoj kategoriji su Dejan Majstorović, član reprezentacije Srbije u basketu 3x3, koja je svetski prvak, i Marija Kolarević, juniorska reprezentativka Srbije u streljaštvu, članica streljačke družine Jedinstvo i Stare Pazove. U drugoj kategoriji su Slavko Savić, aviomodelar iz Nove Pazove, i velemajstor u šahu Aleksandar Indžić iz Stare Pazove. U Srbiji ove godine ima 391 sportista i 49 nacionalnih granskih saveza koji su nosioci stipendija, a ugovore na svečanosti u Beogradu uručio im je Vanja Udovičić, ministar za sport i omladinu u Vladi Srbije. Košarkaši Dunava i Stari Banovaca pobedili su juče u 23. kolu Mocar Košarkaške lige Srbije Slogu u Kraljevu sa 61-60. Posle ove pobede Dunav se nalazi na 6. mestu na tabeli sa 36 bodova. Narednu utakmicu u borbi za bodove košarkaši i Stari Banovaca će igrati u subotu, a rival u Staroj Pazovi će im biti Smederevo 1953. Vreme će sutra biti umereno, oblačno i bez padavina. Minimalna temperatura 9, a najviša dnevna 19 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite i dalje uz nas.